Grejna sezona u Nišu počeće na vreme i svi će imati redovnu isporuku, osim onih koji su najveći dužnici. U menadžmentu gradske toplane kažu da su bili primorani da zaštite one potrošače koji redovno plaćaju centralno grejenje. Gradska toplana je spremna za početak nove grejne sezone, znači da počnemo da distribuiramo toplotnu energiju 15. oktobra. Mada moram da kažem da smo to uspeli uz velike teškoće, uz velike napore, pre svega zbog ogromnog dugovanja naših korisnika koji je već prešao 1 milijardu dinara. Zbog svega toga mi smo odlučili da preduzmemo određene mere koje su već krenule sa realizacijom, to je isključenje neredovnih platiša i obustava intervencije u stanovima svim korisnicima koji duguju više od 2 mesečna računa. Dobra vest u talasu jesenjih poskupljenja je što je Niška toplana jedna od retkih u Srbiji koja neće povećavati cene grejenja. Za sada energenata ima dovoljno, kažu u ovom gradskom preduzeću. Energenata će biti u zavisnosti od nivoa uplata naših korisnika. Gradska toplana nema poziciju u budžetu grada, pa da iz budžeta grada uzima sredstva, a pošteno rečeno više nemamo ni mogućnosti da dižemo nove kredite. Sva naša dugovanja su u procesu izmirenja. Nadamo se da ćemo u toj aktivnosti biti mnogo efikasniji nakon primjene ovih mera koje smo pokrenuli. Osim neredovnih platiša koji će do izmirenja duga biti isključeni iz sistema, još jedna kategorija potrošača imaće hladne radijatore. Naime, oni građani koji podnesu zahtev za prekid ugovora sa toplanom moći će da dobiju pravo na raskid, ali će morati da plate isključenje u iznosu do 3000 dinara i bit će u obavezi da mesečno plaćaju 30% od redovnog računa zbog održavanja sistema. Za sada je od početka godine oko 80 potrošača na takav način raskinulo ugovor sa toplanom.